Izbori za predstavnike mesnih organizacija u četvorogodišnjem mandatu završavaju se 15. februara, nakon čega slede izbori na gradskom nivou, rekao je predsjednik Udruženja penzionera grada Kruševca Miloje Bogićević. Sada su izbori u mesnim organizacijama gde se bira predsjednik i kompletno rukovodstvo mesnih organizacija. Mogućnost je da svi članovi prisustuju tim sastancima, da budu birani i da biraju, da predlažu, znači, odgovarajuće osobe, kako za mesnu organizaciju, tako za nivo gradske organizacije i za Savez penzionera Srbije. Ja pozivam sve penzionere da se uključe u izborne aktivnosti, to je suština cele priče, pa ćemo vidjeti na kraju. Želja je da se izaberu što kvalitetniji kadrovi koji će u narednom periodu voditi udruženje na svim nivoima. U Udruženju penzionera godinama postoji frizerski salon, restoranska usluga i druge usluge po pristupačnim cenama, naveo je Bogićević. Evo, upravo smo utvrdili sredinom decembra cenovnik tih usluga, sklopili ugovor sa firmom Plamen koja vrši snabdevanje. Penzioneri mogu kupiti ogrev, ugalj i drva na 10 mesečnih rata, što je olakšavajuća okolnost. Osim toga, tu je i pozajmica. Tu je i pozajmica gde masovno koriste članovi fonda koji se prethodno učlane u fonda, onda mogu koristiti sredstva iz tog fonda za pozajmicu. Za članove Udruženja penzionera ove godine biće organizovan doček pravoslavne srpske nove godine u prostorijama udruženja. Prijave su u toku, a cena dočeka je 1300 dinara.